Gas Feromont, preduzeće koje distribuira prirodni gas i za potrošače u Staropazovačkoj opštini, uputilo je ovih dana saopštenje u kome obaveštava javnost da će od 1. jula stupiti na snagu nove, niže cene prirodnog gasa. Naime, javni snabdevač Gas Feromont je doneo odluku o novim nižim cenama prirodnog gasa za javno snabdevanje. I kada Agencija za energetiku Republike Srbije da saglasnost na primjenu novih cena, gas će pojeftiniti. Cena prirodnog gasa za kategoriju mala potrošnja domaćinstva bez PDV-a je bila do sada 48 dinara 67 para po kubnom metru, a od 1. jula će biti 43 dinara 39 para za kubik bez PDV-a. Inače, stopa poreza na dodatu vrednost na prirodni gas je 10%. Najnovije sniženje cene biće 5 dinara 28 para po kubiku gasa. U proseku za sve grupe, odnosno kategorije krajnjih kupaca, gas će biti jeftiniji za 10,9% bez PDV-a. Praktično, ako je domaćinstvo za grejanje stambenog prostora od oko 150 kvadratnih metara do sada mesečno izdvajalo za plaćanje gasa oko 30.000 dinara, nakon smanjenja cene od nešto više od 10%, račun će biti manji za oko 3.000 dinara. Podsećamo da je od 1. juna ove godine cena prirodnog gasa već snižena za domaćinstva za 5,1%.